Ja, richtig. Marine F-35 Aircraft Carrier arrives in Middle East after Russia threatened US forces in Syria. Znači, nosač aviona došao je in Middle East. Kao Rusija zaprijetila američkim snagama u Siriji. Ovo se sprema, nešto ljudi, pogledajte, ovo, nosač aviona američki je stigao, evo. Rusija and its ally Syria are preparing for a large-scale assault which they ominously produced would involve chemical weapons. Znači, evo, vidite ovu propagandu. Rusija i Sirija pripremaju napad kome će biti i upotrebljeno i hemijsko oružje. Oni već znaju, znači, da će Rusija i Sirija da upotrebe ovaj hemijsko oružje. Znači, Rusija i Sirija su teroristi. Oni su stvari kriminalci, oni su stvari ti koji su ovaj koji ubijaju i pa ja ne znam što je ovo. US said it would strike Syria if the regime used chemical weapons as the US has done twice before. Znači, Amerika rekao da će opet da gađe Siriju ako budu koristili hemijsko oružje. Kao što je, znači, i dalje oni tvrde da da je Asad, da Asad koristi hemijsko oružje. Oni ne pominju uopšte da teroristi koriste, uopšte on tu nema riječi jer ne da teroristi koriste hemijsko oružje. Nego oni sve svode da je Asad taj koji. I oni će tako da krenu u rat sa Rusijom. Znate što je to? To je znači katastrofa za cijeli svijet.